Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite Vink. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i premijer Dritan Abazović imali su danas konsultacije o prevazilaženju problema u funkcionisanju izvršne vlasti izazvanih usvajanjem ugovora između vlade Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve, navodi se u zajedničkom saopštenju nakon sastanka. Zajednički je ocjenjeno da je u interesu Crne Gore i njene evropske budućnosti da se sačuva politička stabilnost i unaprijedi funkcionalnost institucija sistema kako bi država kandidat za članstvo u Evropsku uniju u najkraćem mogućem roku ispunila prioritetne obaveze iz evropske agende. U tom kontekstu, kako se navodi, korisnom je ocjenjena ideja da se prije nastavka dalje procedure vezane za ugovor stručnoj i naučnoj javnosti Crne Gore, odnosno predstavnicima univerziteta i civilnog društva sa kompetencijama za pravna pitanja, još jednom predstavi tekst ugovora i obezbijedi dodatna provjera usaglašenosti aktualne verzije ugovora sa ustavno-pravnim sistemom Crne Gore i time otklone sve nedoumice koje su aktualizovane ovom temom. Službenik ANB-a Petar Lazović, koga je Europol označio kao člana kavačkog klana, saslušan je jutros u zgradi specijalnog državnog tužilaštva, a određeno mu je zadržavanje do 72 sata. Lazović je juče uhapšen zbog sumnje da je učinio krivična djela stvaranje kriminalne organizacije, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, krijumčarenje, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija i zloupotreba službenog položaja. Nakon hapšenja Lazovića, policija intenzivno traga za Ljubom Milovićem. Prema navodima Europola i SDT-a, Milović i Lazović se sumnjiče da su zloupotrebom službenog položaja pomagali članovima i saradnicima kavačkog klana. Predsjednik vlade Dritan Abazović odgovaraće sutra u parlamentu na pitanje predstavnika poslaničkih klubova. Neka od pitanja poslanika odnose se na dešavanja u Nikšiću tokom proslave Dana državnosti, zatim o njegovoj ostavci nakon što je izgubio podršku parlamentarne većine koja ga je izabrala. Poslanike također interesuje na koji način ubrzati reforme i pristupanje Evropskoj uniji, kao i kako unaprijediti investicioni ciklus. Ministar bez portfelja Zoran Miljanić kazao je da je korupcija jedna od najvećih prepreka za brojne investitore iz partnerskih država, od kojih neki godinama uzalud pokušavaju da investiraju kapital. Izrada nacionalne strategije za borbu protiv korupcije, uloga privrednika u njenoj izradi i ostalim antikorupcijskim inicijativama 43. vlade Crne Gore bile su teme sastanka ministra Zorana Miljanića sa predsjednicom odbora Američke privredne komore u Crnoj Gori Svetlanom Vuksanović. Socijalistička narodna partija Crne Gore smatra da prostor planine Sinjevine ne smije biti korišćen u vojne svrhe i u tom smislu poziva vladu Crne Gore da povuče odluku iz 2019. godine, kojom je predviđeno da se na ovom lokalitetu gradi vojni poligon. Ovim putem žele da podrže zahtjeve građanske inicijative Sačuvajmo Sinjevinu i svih građana koji se bore da Sinjevina ostane ono što je oduvijek bila, netaknuto blago prirode. Podsjećaju da se radi o drugom najvećem pašnjaku u Evropi, te je i to jedan od razloga zbog kojih se mora spriječiti njihova devastacija. Liberalnije COVID mjere uslovile su pojačani međunarodni saobraćaj, pa je tokom juna registrovano povećanje od 51% ukupnog prometa putnika na crnogorskim graničnim prelazima u odnosu na 2021. godinu. Kako je saopšteno iz uprave policije, pojačan intenzitet međunarodnog saobraćaja nastavio se i u prvoj polovini jula da bi svoj zenit dostigao u vikendu koji je za nama, kada je u Crnu Goru ušlo 128.000 putnika. Povećani promet putnika na graničnim prelazima u Crnoj Gori registruje se od početka ljetnje turističke sezone. U našoj zemlji u proteklih 14 dana udvostručen je broj novoinficiranih koronavirusom, među kojima je svakodnevno od 5 do 10 turista, saopšteno je Radio Crne Gore iz Instituta za javno zdravlje. Do poslednjeg preseka prijavljena su dva smrtna ishoda povezana sa infekcijom koronavirusa. Registrovano je 926 novooboljelih, od čega u Nikšiću 73. Oporavilo se 571 lice, pa je ukupan broj inficiranih u Crnoj Gori 4269. Za 52% veći je procenat poginulih u saobraćajnim nezgodama u prvih 6 mjeseci ove godine nego u istom periodu prošle, podaci su uprave policije. Od januara do jula 2022. godine na drumovima stradale su 32 osobe, dok je 21 lice poginulo u saobraćaju u tom periodu prošle godine. Ljudski faktori dalje je najveći uzrok saobraćajnih nezgoda, navodi se u izvještaju o stanju bezbjednosti saobraćaja na putevima za 2021. godinu. Taj dokument MUP-a nedavno je usvojila vlada i istovremeno zadužila resorna ministarstva da setom mjera poboljšaju stanje u toj oblasti.
Konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih studija Univerziteta Crne Gore za studijsku 2022-2023. Godinu u drugom roku bit će raspisan sutra i trajaće do četvrtka. Iz Univerziteta Crne Gore su ukazali da će tekst konkursa biti objavljen na njihovom zvaničnom sajtu i u dnevnim novinama koje izlaze u Crnoj Gori. Konkursom je u drugom roku predviđeno 1013 mjesta na budžetu. Univerzitet organizuje i u drugom roku elektronsko prijavljivanje na konkurs. Ukoliko prijavu nije moguće podnijeti elektronski, kandidati se mogu prijaviti neposredno preko studentske službe fakulteta ili akademije. U okviru programa Nikšićka kulturna scena u organizaciji javne ustanove Zahumlje promovisana knjiga Gospodari gena u Crnoj Gori autora Nebojše Draškovića. Obimna studija otvara i analizira brojne interesantne teme poput tvrdnje da je naš narod zajedno sa germanskom populacijom najstariji u Evropi i negiranja seobe Slovena sa Karpata. Ko smo i odakle potičemo? Slična pitanja o porijeklu postavljana su vjekovima. Interesantne, spektakularne odgovore razbijajući predrasude dao je Nebojša Drašković u 13 tematski povezanih cjelina u studiji Gospodari gena u Crnoj Gori. Priču o precima bazirao je na genetskom istraživanju muških stanovnika Crne Gore, tumačenju porijekla naroda sa prostora Jugoslavije i prezentovanju razloga velikih seoba i migracija. Sve nabrojano, dokumentovano je brojnim grafikonima, ilustracijama i mapama. Autor ovog dijela na odgovoran i precizan način stavlja na uvid istorijske činjenice, genetske analize, antropološke nalaze kao i veliki broj relevantnih podataka o civilizacijskom razvoju. Moglo bi se reći da nam ova knjiga može poslužiti kao neka vrsta istorijske čitanke gdje autor na sebi svojstven način uspijeva da čitaocu mnoštvom činjenica slikovito i argumentalno prezentira životne tokove čovječanstva od prahistorije do današnjeg dana. Drašković analizira i prikazuje uzbudljiv triler čovjekovih seoba, rekonstruiše sliku kretanja drevnih ljudi, govori o DNK ćelijama, evropskim haplogrupama, pružajući saznanje da ne postoji genetski čist narod. Mi smo učili, ali ovdje smo svi manje više učili, da su Sloveni došli iza Karpata, šireg područja iza Karpata, ali sada ova saznanja do kojih je došao autor kaže ne. Nijesmo mi do tuda došli, nego smo mi ovdje ostarina, nego su oni odavde pošli tamo. Ova knjiga je obimna, znači, što se tiče njenog volumena, a i njen je naziv epskog karaktera. Kaže Gospodari gena u Crnoj Gori. Znači, geni su gospodari nas svih, a onda imamo gospodare gospodara. A kad smo već tu i da se nadoveže na ovu priču da smo svi ljudi braća i osnovno saznanje ove knjige je da nema čistoga naroda, da nema te takozvane čiste krvi, to su fašističke teorije. Ne fašističke, fašizam je blag, nego nacističke teorije. Nema čistoga naroda. Autor studije Gospodari gena u Crnoj Gori pojasnio je da njegov genetski zapis pripada haplogrupi I2A, najdominantnijoj Crnoj Gori, Srbiji, Bosni, Hercegovini i Hrvatskoj. To govori da većina stanovništva, odnosno 3 do 4 miliona muškaraca na Balkanu, ima korijen starog haplotipa. Preko DNK laboratorija, kojih nema u Crnoj Gori, ali ima širom Europe i Amerike, od Beograda do Londona i do Teksasa u Americi, uzeti su DNK uzorci od stanovnika Crne Gore. Osim najstarijih prvih Evropljana haplogrupe I, koji u Crnoj Gori i dinarskom okruženju žive i dominiraju preko 23.000 godina, danas od 20 muških haplogrupa i podgrupa koje postoje u svijetu, 15 je zastupljeno u Crnoj Gori. Danas u cijeloj Crnoj Gori ima oko 10.000 autentičnih brastava, o kojih su u okviru crnogorskog DNK projekta testirano 1140 brastava u Crnoj Gori, čiji se rezultati prezentuju u ovoj knjizi. Nebojša Drašković je osnivač nevladine organizacije Porijeklo iz Herceg Novog, koja uz ostalo sprovodi projekat genetske analize stanovnika Crne Gore u najprestižnijem svjetskom DNK institutu Houston u Sjedinjenim Američkim Državama. Promociju knjige Gospodari gena u Crnoj Gori organizovala je javna ustanova Zahumlje, a moderatorka je bila Kristina Radović. Fudbaleri Sutjeske s jutra od 21 sat na DJ Areni u Podgorici igraju sa ekipom Klaksvik utakmicu drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencija. U prvom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona Sutjeska je poražena u dvomeču od Ludogoreca.
Mlada košarkaška reprezentacija Crne Gore savladala je Njemačku 76-72 i zabilježila drugi trijumf na evropskom prvenstvu koje se održava u Podgorici. Ovom pobjedom izabranici Dušana Dubljevića obezbijedili su prvo mjesto u grupi D i plasman u osminu finala. Njemci su bolje serijom 6-0 otvorili susret da bi potom uzvratili naši momci serijom od 7 poena. Ostatak prve četvrtine je pripao ipak pancerima za vojstvo 17-9. Uvodni minuti drugog perioda protekli su u znaku crnogorske selekcije koja je serijom 7-1 došla na posjed za ostatka. Njemačka je vodila, ali naša reprezentacija nije joj dozvolila da se osjetnije odlijepi, pa je na poluvremenu rezultat bio 32-35 za goste. Na startu treće dionice poveli su naši momci uz dobru rolu prvotimca Sutjeski Ilijeva Rajića. Na drugoj strani spreman odgovor imali su Bagetija Deknule i prednost u oči odlučujućih 10 minuta opet bila na strani Pancera 54-59. Vučeljić je odličnom energijom i zalaganjem inicirao preokret naših momaka na startu posljednje dionice. Do kraja viđena je velika borba i neizvjesna završnica u kojoj se bolje snašla naša selekcija i triumfovala rezultatom 76-72. Najefikasniji u reprezentaciji Crne Gore bio je Fedor Žugić koji je upisao 21 poen, 20 je ubacio Grbović, a 19 Andžušić, a Deknule sa 15 bio je najefikasniji u Njemačkoj. Rival u osmini finala reprezentaciji Crne Gore bit će selekcija Češke, a taj duel na programu je u srijedu u 21 sat. Košarkašice Crne Gore do 20 godina nedavno su u Skoplju osvojile evropsko prvenstvo B divizije i tako izborile plasman u košarkašku elitu. Košarkašice Crne Gore, igračice do 20 godina, dominantno su osvojile evropsko prvenstvo B divizije i najavile velike stvari. Crvene su upisale svih 7 pobjeda u Skoplju i izborile ulazak u elitu. Nadam se i vjerujem da uz mnogo truda i mnogo rada će to ići na još veći nivo. Bilo je tačko koliko sam želio u ovom trenutku. Djevojke su definitivno dali svoj maksimum i uradile su sve što sam od njih tražio. I moram stvarno da im i čestitam i da im se zahvalim na fokusu, energiji i posvećenosti koji su imali na samom prvenstvu. Ne samo na samom prvenstvu, nego čitavim pripremama. Ekipa je na okupu već 3 godine, što je počelo da daje rezultate. Te su djevojke, broj njih je kod mene već 3 godine i znam da smo imali jednu dobru sezonu i u klupskoj košarci. Znao sam da imamo je ozbiljan kvalitet, ali stvarno moram da kažem da nisam očekivao da ćemo na ovaj način da izdominiramo u toku čitavog prvenstva i da budemo apsolutno dominantni na ovom turniru. Marija Leković je bila MVP šampionata. Imala je prosjek od 14,6 poena, 3,5 skokova, 4,4 asistencije i 2,3 ukradene lopte. Od samog starta smo vjerovale sve. Kada smo krenule sa pripremama, imali smo jasan cilj, tako da smo tokom ciljnih priprema jako trenirale, borili se. Isto tako smo to pokazali i na prvenstvu. Svaka od djevojaka je dala svoj maksimum i mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto smo tu gdje smo. Mislim da smo prije svega bili jedan tim, svi smo dali svoj maksimum i da je to na kraju donijelo tako sjajne rezultate. Jovana Saković je također blistala pa je izabrana u najbolju petorku šampionata. Pa mi smo presrećne što smo našoj zemlji donijeli zlato. Nije bilo lako u nekim momentima, ali smo vrijedno trenirali za to i nadale se negdje tom uspjehu. Na osnovu svega viđenog u Skoplju ne sumnjamo da je pred generacijom koju predvodi selektor Radović svjetla budućnost. Za sve naše korisnike koji su nas pratili na putu do vrha, spremili smo fantastične nagrade. Dopuni se ili plati račun do 15. u mjesecu i postani vlasnik automobila Renault Captur ili telefona Realme GT Master Edition. Zajedno, već 15 godina ka vrhu. Mtel, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra pretežno sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren i promjenljiv, tek ponegdje kratkotrajno pojačan sjevernih smjerova. Maksimalna temperatura u našem gradu 34 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Čitajte i naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji.